Posle prošlonedeljne pobede nad Lajkovčanima, fudbaleri Bana susret petog kola Srpske lige Grupa Zapad dočekuju u dobroj atmosferi. Beli će sutra put Aranđelovca, gde će snage odmeriti sa domaćom Šumadijom, koja je starosedelac u srpskoligaškom društvu. Naš tim će biti kompletan, crveni kartoni su odrađeni, pa se možemo nadati povoljnim vestima sa ovog gostovanja. Na tabeli domaćin trenutno ima bod više u odnosu na fudbalere iz Raške. Meč Šumadija Bane na programu je sutra u Aranđelovcu i počinje u 16 sati. Također sutra na teren će i fudbaleri Rudara, drugoplasirani tim u petom kolu okružne lige, ugostit će ekipu Radnički iz Kovača. Naš tim je apsolutni favorit i sve osim nova tri boda bilo bi iznenađenje. Ova utakmica sutra u Baljevcu počinje u 16 sati i 30 minuta. Fudbaleri Granita do sada su osvojili dva boda, a ovog vikenda ih očekuje gostovanje u Matarugama. Sudeći po stanju na tabeli, ekipa iz Jošaničke Banje je blagi favorit, pa se nadamo povoljnim vestima. Meč Mataruge Granit igra se u nedelju od 16 sati i 30 minuta.